A mi idemo dalje. Naime, Univerzitet Crne Gore uključen je u prvi regionalni projekat koji će objaviti bodovnu listu o autonomiji i odgovornosti Univerziteta Crne Gore, a naš gost na tu temu, Veselin Mićanović, prorektor za nastavu na Univerzitetu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Pa evo, projekat STEND koji je pokrenut na Univerzitetu Crne Gore dio je Erasmus Plus programa. O čemu se zapravo radi i šta u stvari želite sa ovim projektom? Kao što ste rekli, STEM projekat je jedan od projekata Erasmus Plus programa. To su programi koje se finansiraju iz budžeta Evropske unije. Riječ je o regionalnom projektu čiji su nosioci kolege sa Kosova. U projekat je uključeno dosta univerziteta sa Kosova, iz Albanije, iz Crne Gore, Univerzitet Crne Gore, Ministarstvo prosvjete. Pored regionalnih imamo još i EU partnere kao što su partneri iz Hrvatske, iz Italije, iz Belgije i Njemačke. Naravno imamo jednog partnera iz Makedonije. Znači, projektom je ukazana potreba za, jel tako, političkim pristupom autonomiji, jel tako, univerziteta. Šta ćete zapravo sve realizovati prije svega kako bi ovu oblast unaprijedili? Cilj samog projekta je upravo je tako, jačanje autonomije univerziteta na u ovim zemljama regiona, odnosno Zapadnog Balkana. Cilj je da se što transparentnije, što odgovornije dođe do jednog ishoda koji treba da produkuje što veću autonomiju univerziteta kako u organima odlučivanja, tako i u finansiranju. A koje ćete realizovati sve projektne aktivnosti? Pa ima niz projektnih aktivnosti. Sa projektom se već počelo negdje početkom februara mjeseca i projekat traje do 2024. godine, tako da imamo niz zacrtanih aktivnosti kao što su priprema određenih zakonskih odredbi, mijenjanje određenih zakonskih načela, tako da nama ide na ruku, sada je upravo, ja mislim, na javnoj raspravi zakon o visokom obrazovanju, tako da se negdje paralelno ušlo u određene procese kao što su izmjene zakonskih normi i sami projekat teče po svojim planiranim aktivnostima, a ove izmjene koje su u toku po pitanju zakona o visokom obrazovanju su nešto što je uslijedilo ili će uslijediti kao rezultat i tih aktivnosti. Koje su zapravo te promjene kada govorimo o zakonu, je li tako, o obrazovanju i kakve ćete pristupe sve primjenjivati u okviru ovih projektnih aktivnosti? Pa sam zakon o visokom obrazovanju je nešto što je krovno i što je ključno za funkcionisanje univerziteta kao institucije visokog obrazovanja. Brojne su izmjene u odnosu na prethodni zakon, kao što je recimo gomilanje funkcija ili da kažemo rasterećenje da isti ljudi ne mogu obavljati više funkcija, tako da tim izmjenama ćemo mi imati dosta relaksiranu poziciju pojedinih članica univerziteta i pojedinih ljudskih kapaciteta. Sam izbor rektora je također jedna od stvari koja je dosta sad autonomnija u odnosu na ranije i kao organi upravljanja, odnosno upravni odbor i njihove određene nadležnosti. Ono što me zanima, koliko je važan ovakav jedan projekat realizovati kako bi se prije svega bolje funkcionisalo kada je u pitanju sistem obrazovanja? Pa sistem visokog obrazovanja je nešto što je najvažnije u samoj državi. Jeste, on je izvjesno naslonjen na prethodne nivoe obrazovanja koji ne možemo zaboraviti da kreću od preškolskog nivoa preko osnovnoškolskog, srednjoškolskog, tako da temeljno obrazovanje na ovim prethodnim nivoima je preduslov i uspješnog obrazovanja na univerzitetu. Sama autonomija univerziteta jeste velika stvar po pitanju i samih studenata i profesora koji rade na univerzitetu i garant su jednog kvalitetnog rada i veće odgovornosti budućih studenata ili svršenih diplomiranih obrazovnih profila koji će svoje upošljenje naći na tržištu rada. Evo, moramo da kažemo i to da na Univerzitetu Crne Gore zaista se ovih dana pokreću brojni projekti, jel tako, kroz Erasmus Plus program. Pa koliko su zapravo i studenti i prije svega na Univerzitetu Crne Gore zaposleni da realizuju takve projekte i koliko zapravo oni omogućavaju da bolje funkcioniše taj sistem obrazovanja i da se prije svega oni kao ličnosti bolje usavrše? Budući da zaista veliki broj projekata se odnosi upravo na edukaciju i usavršavanje kako studenta, tako i profesora. Iza nas je godina
krize ili godina pandemije koja je na određeni način i određene aktivnosti i usporila ili stopirala. Mi prošle godine nismo imali poziv Erasmus Plus programa, tako da ove godine je izašao poziv početkom decembra, sada su u toku pripreme novih projektnih aktivnosti, novih projekata. Univerzitet Crne Gore će adekvatno odgovoriti, pripremamo određene projekte, tako da ćemo i na nivou rektorata, odnosno Univerziteta Crne Gore, aplicirati sa određenim brojem projekata, a i pojedine organizacione jedinice na svoj način također pripremaju određene projekte koje su izuzetnog značaja za samo funkcionisanje tih jedinica. Da ne govorimo o velikim dobitima koje imamo i mogućnostima razmjene studenata koji po ovom pozivu imaju mogućnost da pođu na drugi univerzitet, da steknu neka nova iskustva, nova znanja i da ih po povratku na svoj univerzitet prezentuju svojim kolegama. Tako da je to riječ o zaista jednom dobrom programu i treba ga iskoristiti na valjan način. Ono što me zanima, pored tih projekata, šta je još aktualno na Univerzitetu Crne Gore? Šta se to ovih dana, je li tako, aktualno dešava? Pa na Univerzitetu Crne Gore uvijek imamo neke periode određenih aktivnosti koje su značajne. Sad u ovom periodu jeste nagrađivanje, pošto je negdje kraj kalendarske godine, jeste, imamo jedan sad intenzivan period, nagradili smo jedan broj studenata, najboljih studenata sa svih organizacijonih jedinica, sada je u procesu i nagrađivanje najboljih pojedinaca, odnosno nastavnika, profesora koji su u protekloj godini iza sebe ostavili kvalitetne rezultate, kao što su recimo objavljeni radovi u prestižnim bazama podataka. Pristižu ti predlozi i oni će do kraja decembra mjeseca biti aktualizovani i dobit će nagrade. Eto, mi moramo da kažemo i to da smo mi već ugostili neke, jel tako, od studenta, tako da nam je bilo zaista zadovoljstvo da pričamo o njihovom uspjehu i naravno njihovim desetkama. Evo, za kraj našeg razgovora da vas pitam, da li ste zadovoljni kako protiče prvi semestar? Pa jesam. Ako uzmemo u obzir recimo prethodni period kada smo ili prošlu godinu kada smo zaista svi online radili, mi ove godine na Univerzitetu Crne Gore ipak smo se odlučili za jedan neposredni pristup. U pitanju je zapravo i kombinovana nastava, jer imamo organizacijnih jedinica koje imaju veliki broj studenata. Te grupe preko 100 ili 200 studenata zahtijevaju jedan i odgovorniji pristup u smislu poštovanja mjera koje nadležne institucije preporučuju, tako da te grupe su jedan dio nastave zadržale online, dok ostali organizacijone jedinice nastavu realizuju neposredno. Tako da smo u principu zadovoljni i sa kvalitetom nastave i konačno praktična nastava se odvija tamo gdje je mjesto u praksi. Eto, sjajno, znam da imate dosta obaveza, jel tako, krećete brzo za Podgoricu, budući da radite na Univerzitetu Crne Gore, tako da vas neću zadržavati. Hvala vam još jednom put na gostovanju i zaista puno sreće u daljem radu. Hvala i vama na pozivu i tu smo za saradnju uvijek otvoreni. Svako dobro.